Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwal muhtad wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أني كي يروا غيب ونبيدلغو i koji namaz uspostavljaju i koji od onoga čime smo ih mi opskrbili udjeljuju. To je ajet o kome smo počeli govoriti prošlog puta i nešto smo kazali o riječima uzvišenog Allaha za ženu yuqimune salat i uspostavljaju namaz. Pa smo kazali da nije spomenuto obavljaju namaz, jer obaviti namaz i uspostaviti namaz su dvije različite stvari. Ko će mi kazati gdje je razlika? Dobro, s desne strane ovi što bi trebali biti ehlul jemin. Kakva je razlika? Obaviti namaz i uspostaviti namaz. Ajde reci. Znači uspostavi, znači da stalno čini. Dobro, yuqimuna sala, znači obavljaju ga stalno. A kad kažemo yusallun, i to znači stalno. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili knjigu i mi ćemo je šta? Čuvati. Došlo je u prezentu. Znači da je to čuvanje šta? Stalno. Ali ima jedna druga bitna stvar koju smo spomenuli. Sad ćemo oprostiti. Ovoga puta ćemo šta? Prostiti. Reci. Znači da uspostavljaju da su bez gospodara. Lijepo. Reci kem. Naređuju. Fino, sve je to u redu, sve je to tako. Međutim, mi smo spomenuli zadnji put da uspostaviti namaz, znači klanjati ga sa njegovim ruknovima i šartovima u njegovom vremenu, sa njegovim sunnetima na propisan način. To znači uspostaviti namaz. Klanjati čovjek može na brzinu, dođe sa petaka i onda je to tako. On je klanjao, ali nije šta? Nije uspostavio namaz. Allah od nas kaže šta traži? Uspostavljanje namaza. Pa je ovdje došlo i u kimune sala. Od tog glagola, znači je i kametu sala. I kamet je poznata, znači, forma, odnosno riječi koje se izgovaraju, da bi se oglasilo njima, znači, početak namaza. Odnosno, da bi se njima ukazalo da namaz uskoro, znači, počinje. Kod većine učenjaka i kamet je sunnet. Kod većine islamskih pravnika i kamet je sunnet. Nećemo ulaziti naravno detalje vezane za ikamet i za za ezan i slično tome, kada dođemo do ajta koji bi ukazivali na ezan, jer to će nam uzeti puno vremena. Puno bi to nam vremena uzelo, to su široka pitanja, mi ćemo nešto od toga spomenuti. Mi smo radili ezan pred jednog našeg šeha, od učenika šeha Albanija, hafizahullahu ta'ala, 3 mjeseca smo radili ezan i izvodili završili. Predavanja svaki dan. I nismo došli za znači, to je široko, zato je more, šerijatsko znanje je more bez dna. Pa ćemo mi spomenuti šta, samo neka pitanja koje autor spomnio, da ne izlazimo van tog, znači, tog kruga, odnosno onoga što je autor želio, znači, kazati, vezano za dotične ajete koje se tiču propisa. Ko ostavi, znači, kamet, kod većine učenjaka ne mora šta? Ponavljati namaz, ne mora predati. Kaže Imam el-Auza'i,
i Ata i Mujahid i Ibn Abi Lejla i drugi da je i kamet vađi. Da je i kamet vađi. I kažu koga ostavi mora ponoviti na kamet. To je mišljenje zahirijskih učenjaka. Ibn Hazma i drugi. I to je mišljenje pripisuje se imamu Maliku. I odabrao od malikijskih učenjaka Ibn al-Arabi al-Maliki. On je šejh imama Kurtubije. On je umro 543. hidžreske godine. On je odabrao mišljenje da je šta? Obavezan, znači, i kamet i da se zbog toga mora ponoviti namaz. Zato što je onaj čovjek kada je ušao u džamiju pa je brzo klanjao, rekao mu je poslanik, sa osvijem, vrati se, okreni se prema kibli i prouči kamet. Pa mu je naredio da šta da prouči i kamet. Naredio mu je da prouči i kamet. Dobro. Poslanik, sa osvijem, kaže za namaz, وَتَحْرِيمُهَا تَكْبِيرَ. Početak namaza biva čime? Početnim tekbirom. Ovi kažu i kamet je šart za ispravnost. Ako ne proučiš i kamet, moraš šta? Ponoviti namaz. A ovdje poslanik se kaže da je تَحْرِيمُهَا تَكْبِيرَ. Da je početak namaza čime? Tek ulaziš početnim tekbirom se, ulazi znači u namaz. Pa kažu, vidite da nije to šta. Šar. Ovim kažu, jeste. Kažu kako? Kažu, dobro. Zašto vi kažete da nije šar? Kažu, zato što poslanik kaže, samo sam da se u namaz ulazi čime? Tekbirom. Dobro. Kažu, je li okretanje prema kibli šart? Kažemo, jest. Kažemo to tako i mi kažemo da je šta. Da i kamat. Kako ste vi dokazali, tako smo i mi dokazali. Dobro. Kažu ovi, mi kažemo da je okretanje prema kibli i abdest i nijet. Da su to šartovi zato što o tome postoji konsensus učenjaka. Da namaz ne vrijedi bez toga. A vi nemate konsensus. Pa iz ovog općeg hadisa ne možeš izdvojiti nešto što je, osim što je izdvojio hadis ili što je izdvojio šta? Konsensus pravnika. Međutim, postoje hadisi koji naređuju jezan i kamet i općenito, znači ne mora znači da je sve spomenuto u jednom hadisu, jer poslanik vam kaže u hadisu Malik ibn Huwairisa kaže: "وَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ وَلِيَوْمِكُمْ أَقْرَؤُكُمْ وَلِيَوْمِكُمْ أَقْرَؤُكُمْ." A kada dođe namasko vrijeme, neka vam neko od vas prouči فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ, neka vam jedan prouči, naredba da se prouči šta? Jezan. Pa prije da će biti da bi jezan bio vađen i da je kamet vađen. Međutim, neće to utjecati na ispravnost namaza čovjeka. Jer to je vađib, to je nešto što je, to nije šart za ispravnost namaza, kao što je abdest, kao što je okretanje prema kibli, kao što je nije. Nego je šta? Vađib, ali neće čovjek zbog toga biti. Kao da kažemo da je vađib sutra, da je pregrada vađib, ali čovjek koji ostaje njegov namaz je šta? Ispravno. Pa ne mora znači ponavljati namaz. Dobro. Pa imamo neke šartove koji su bez koji namaz ne vrijedi. Kao što je šta? Abdest, okretanje prema kibli, namasko vrijeme, nijet. Je li nijet šart ili rukn? Šart. Sve što je van namaza, to je šart. Ali ovo nema kod hanefijskih učenjaka je nijet rukn. Nije šart.
Pa na, to dolazi do izražaja na hađu. Kad dođemo do hađa, ako budemo, pričat ćemo tome inšallah. Pa je nijet, znači, i namasko vrijeme, okretanje prema kibli, abdest, imamo konsensus učenjaka da bez toga ne vrijedi i da je to šrt. A ne mora znači da sve što je vađib, da je u to vrijeme šta i šrt. Može biti vađib, a nije šrt. Može biti vađib, a nije šrt. Jer šrtom se batali, znači, batali se ispravnost tijela. Dobro. Kažu neki malikijski učenjaci, i kamet je sunnet. Ali ko ostavi namjerno i kamet, mora ponoviti namaz. Čudno mišljenje, jel? Sunnet si ostavi, moraš ponoviti. Kažu, ko namjerno ostavi, taj se ismijava sa namazom. To je vidi smijavanja sa namazom. Podcjenjivanje namaza i njegove forme i onoga čime je došao poslanik sa osnovim i da nije klanjao bez ikameta i nakon toga ti dođeš klanjaš kao zbog toga ponovi. Međutim, ovo se teško može uklopiti. Može se neko osuditi zbog nečega, može se, ali je to kod islamskih učenjaka poznato. Dođu učenjaci, kažu određena stvar je sunnet. Kod hanefijskih učenjaka ezan je sunnet. Ali kaže, imam esrhasi, u svome djelom mebsult, ko ostavi ezan, vladar ima pravo da ih prisili, pa ako treba i oružano da im se suprostavi, moraju učiti ezan. Ima pravo ko? Da im se suprostavi oružano ko? Ljudi u Fahdovoj džami se okupe i šta? Vladar islamski. Ko ima vlast, on ima pravo da im, se, da im naredi, ako neće, oružano da im se suprostavi. Isto to spomnje Imam al-Hattabi u svome dijelu Mevahful Dželil od malikijskih učenjaka kada je u pitanju kurban. Kaže, ako jedno mjesto se dogovori, jedna džamija kada je prošla ezan, nije problem. Ali se dogovore stranici jednog mjesta, neće mu učiti ezan. Dosta je više, valaj, naša da sabah. Volimo spavati. Pustite to, vi u džamijama radite dole nešto, nema ezana javno. Ima pravo, znači, vrhovni vođa da povede protiv njih borbu, ako se ne pokore. Isto to po pitanju kurbana. Iako kažu malikijski učenjaci da je kurban sunnet, a hanefijski kažu da je šta ezan, ali kažu, ostavio se jedan simbol islam. I zato kad vam kažu, smeta nam na ezan da je na trojici, na četvor, kažu, možda na šestici biti, znajte da otkidaju šta? Polako od simbola islama. Jer jedna čaršija se prepoznaje da je muslimanska po ezanu. Protivno, pođite kroz ne znam, evropsku nekakvu metropolu i muslimansku čaršiju, jedino je ezan taj koji razlikuje, znači, između jednog i drugog grada. Islamski učenjaci se razilaze kada čovjek čuje i kamet, hoće li požuriti na namaz. Čuo si kamet, ti si daleko od džamije, hoćeš li požuriti, kada se kamet uči, znači samo unutar džamije, čuje se, u arapskom svijetu se kamet prouči da se čuje, znači napolje da se čuje, da je uspostavljen namaz, hoće li čovjek požuriti ili neće, predmeti razilaženja među islamskim učenjacima. Većina pravnika kažu neće požuriti zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i da upimete salat, fela salate ila al-maktube. Kaže, kad se, oprostite, nije ovaj hadis vezan za ovo. Kaže, i da opimeti salatu, a felate tuha te saune, nemojte, kaže, kada se obavi i kamet, kada se pruči, nemojte dolaziti žurno na namaz. Tuha temšune u alejkumu sekine. Dođite polako, hodajući smireno. U alejkumu sekine. Sekine je smiran. Jedan je ovo prošto u alejkumu sekine. Sekine. A sekine je nož. Pa je uzeo, stavio nož za pas. Kaže u hadise, kaže, moj dolazi na namaz nikako nego da imaš šta. No, mogu sjekiru staviti. I u džami.
Wa alaikumus sakine wal waqar. U drugoj predaji, staloženo, smireno da dolaziš. Kaže, fema edrektum fesallu, vama fatekum fetimu. Kaže, ono što ste stigli, klanjajte, a ono što vas je promašilo, to naklanjajte. Tako kaže poslanik. Dojte, kaže, polako i trma. U jednoj se drugoj predaji kaže, Vokdi ma sebeka. Naklanjaj ono što te je preteklo od namaza, što nisi stigao, naklanjaj. Jer čovjek koji dolazi na namaz, on će se zadihati. Uđeš u namaz, zadihan, staneš. Ti ne možeš uzeti vazduha da učiš, da nastaviš dalje. Namaz nije samo forma. Namaz ima suštinu. Pa čovjek, znači, tako kada bi požurio na namaz, ne bi cilj od dolaska na namaz bio upotpunjen. Ovdje se kaže... Neki učinjaci smatraju da čovjek, ako će zakasniti na namaz, onda bi mogao požuriti. Neko se boji da će zakasniti na namaz, on bi mogao požuriti. A Ishak kaže, Ibn Hawaji kaže, da čovjek koji se boji da će ga promašiti jedan rekat, da će zakasniti jedan rekat, da požuri. Neki učinjaci napravili razliku između onoga koja je na konju, kojaše. Ti si autom, ideš tamo, prolaziš, pa trebaš proći naprijed, pa se okrenuti, pa vrati se i čuješ i kamen. Hoćeš malo pritisniti gas ili ćeš voziti kako se hoće žuriti. Čovjek koji je, to je nekada bilo na devama i na konjima, sad je na prevoznim sredstvima, savremeni. Isti je propis. Smiješ li malo potirati konja ili devu, ili ideš normalno shodno hadisu. Razilaženje opet, jer kažu, ja ako potiram konja, ja se neću zadijati, ja neću ništa time, nikakav, neću napraviti pristup, jeli u tome, u smislu da ću sebi otežati namaz. Međutim, najpreče je doći polako i ne žuriti kako god da bili. Treba čovjek, znači, prići, polako doći, znači, na mjesto, džami, klanjati. Ako je stigao, klanjaće ono što je stigao, što ga je promašilo, naklanjaće. Uprotivno, rad po općenitosti hadisa poslanika, sa osam je puno bolji. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ed-Darimi i bilježi Ibn Hibban sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Mesuda da je poslanik, sa osam je rekao, kaže, kada neko od vas dođe u džamiju, a velate špikenne bejne asabije. Kada neko od vas dođe u džamiju, neka ne prepleće svoje prste. Znači, kada dođeš u džamiju, nemoj prepletati prste jer si u namazu. Ti si u namazu. Pa nemoj činiti ono što ne doliči da čovjek čini šta u namazu. Pa je čovjek u namazu sve dok iščekuje namaz. Dok ide prema namazu, dok ide prema... Šta smo kazali u hadisu Ibn Mesuda? Da je čovjek kada ne prepleće prste? Kada dođe u džamiju. Ne, kada si na putu prema džamiji. Kada imam Ahmeda se navodio u Usnedu, isto kada si na putu si, znači abdestio se i krenuo prema džamiji, nemoj usput prepletati prste da si u namazu. Da li je prepletanje prsta u tom kontekstu veće ili je žurba pa da se čovjek zadiše pa da ne može potpuniti namaz? Pa ako je zabranjeno ovo drugo je preče, znači da bude čovjeku zabranjeno. Dobro. U hadisu, u ajetu se kaže ja ejuha alladine amenu idha nudija li salati mi jeumil džumuati fesa'u ila zikrila. O vjernici, kada budete petkom pozvani na namaz, na džumu, fesa'u. Požurite. Sa'i je brzo hodanje. Sa'i je brzo hodanje. Ovdje se u hadisu kaže prije toga nemojte žurno hodati. Felate sa'una, nemojte žurno. A u ajetu se kaže požurite na namaz. Ajeti, hadise ne. Ako mi je zabranjeno da žurim na
može kazati, jeste, ja kada dođem u džamiju, ja slušam hutbu. Neću klanjati. Pa mi je dozvoljeno. Ja kažem, trebaš prije dobro klanjati, bar kjata te jedu mjeseče. Kada se kaže fesau ila zikrillah, ne misli se požurite nogama, nego misli se požuri svojim nijetom i srcem, u smislu ti prodaješ i prolaze pored tebe kupci, ulaze, čuješ ezan, kaže zatvoreno, izlazim i odu u džamiju. To je ta žurba. Znači, neću prodavati i dalje biti zabavljen nečim dok ezan šta uči, pa da završi ezan, pa da ja kasnim na šta? Na futbol. Pa se ne misli da požuri čovjek da hoda žurno, jer ovaj hadis vrijedi kako za džumu, tako i za druge namaze. Kako za druge namaze, tako i za džumu. Pa je čovjeku, znači, dužnost da hoda polahko, znači, do džamije. Isto tako učenjaci se razilaze oko riječi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, oma fatekum fe etimu. Oma fatekum fe etimu. Ono što vas promaši, to upotpunite. A u drugoj se predaji kaže vokdi ma sebeka. Naklanjaj ono što te prošlo. Gdje je razlika između privajeta upotpunite i naklanjajte? Razlika je u tome što kada kažemo, i u lama se razilazi, je li značenje jedno ili različno značenje? Pa neki kažu upotpunite i naklanjajte isto. Jer uzvišeni Allah kaže u Kur'anu fe idha qadaytumu salam, kada naklanjate na vas, misli se kada ga upotpunite, kada ga završite. Pa je to jedno značenje kod nekih ulema. Drugi kažu, ne, ova su različita značenja. Upotpuniti i naklanjati je različito. Ispravno je da je to različito. Gdje ta razlika dolazi do izražaja? Znači, nema razilaženja da je kada si stigao na dva rekiata, naklanjat ćeš još čega? Dva rekiata podne namaze. Nije to sporno. Ali je problem da li ja upotpunjavam ili naklanjam. Pa ako upotpunjavam, onda, kada sam prišao iza imama i kazao Allahu Ekber, to je moj prvi rekjat. Drugi je drugi. A ono što klanjam sam, to je treći i četvrti. A ako naklanjavam, onda je ono što sam stigao, klanjao sam treći i četvrti, pa sam ustao na prvi i na drugi. Je li u redu? Jer se ne može naklanjati nešto i ne može se naklanjati ono što je čovjek stigao. To stigao, zato klanjaš. Ne klanjavaš nešto, te je promašalo. Mene je promašalo šta? Prvi i drugi rekiat. Pa bi ja klanjao, znači, treći i četvrti, potom šta? Prvi i drugi. Pa učenjaci koji su gledali na početni tekbir, oni kažu, početni tekbir biva prije kog rekiata? Prije prvog. Ne može biti početni rekiat prije trećeg rekiata. Početni rekiat biva, pa nakon toga biva prvi i drugi, nakon toga treći i četiri. I tako bi namaz, znači, dobio. I ovo je stav većine islamskih učenjaka. Većina islamskih učenjaka kažu šta, da je to prvi i drugi rekiat, jel, koji je stigao planeti za imam. Dok kažu anefijski učenjaci da je to treći i četvrti, i oni se drže predanja naklanjajte. Naklanjajte. Pa kažu, naklanjajte ne mogu treći i četvrti, zato što sam stigao na treći i četvrti. Evo, naklanjavam prvi i drugi. Međutim, rivajeti kojima se spominje upotpunite, ima ih više nego oni koji spominju naklanjajte. Njih, znači, ima više i ispravnije da je to početak namaza. Čovjek ušao u džamiju i proučeni kamet. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ida uqimet as-salat, fala salata ila al-maktub. Kada se prouči kamet, nema namaza osim propisanog. Znači, ti kada uđeš u džamiju, proučeni kamet, ne smiješ početi sa namazom.
ne smiješ početi sa namazom po hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, učenjaci se razilaze, ovdje naravno ima razilaženje, ja sam već počeo klanjati i pročeo i kada. Mogu li ja završiti namaz ili ne mogu završiti namaz? Ono što definitivno ne smijem početi, znači namaz iz početka. Ali se razilaze učenjaci po pitanju sabahskog sunneta. Ušao čovjek u džamiju, nije klanjao sabahski sunnet. To se najlakše sabahski sunnet propusti, ili tako da čovjek ustane u sabahski, dok se razbudi, dođe u džamiju, već se uči i kanet. Pa kažu neki učenjaci da će pristupiti sa imamom u namaz i neće klanjati ta dva rekiata sabahskog sunneta. Neki kažu, ne, klanjat će dva rekiata na put. Van džamije, neću ulaziti u džamiju. Van džamije klanja dva rekiata i onda uđe i priključi se kome? Priključi se, znači imam. Ako se kažu ne boji da će promašiti prvi rekiat. A ako će proći u prvi rekiat, neće, znači, klanjati nikako. Ebu Hanife i učenjaci Hanefijske pravne škole kažu, ako se boji da neće stići na drugi ruku, na ruku drugog rekiata, klanjat će ta dva rekiata. U protivnom, neće. Neki učenjaci zoraju džamije i van džamije, neki samo van džamije da se klanjaju. Neki da stigneš na prvi rekiat, neki da stigneš na drugi rekiat. Međutim, ispravno ono što kaže imam Šafija, da čovjek neće klanjati nikako. Ni van džamije, ni unutar džamije, nego pristupaš kome? Namazu. Pristup ćeš namazu i klanjaš sa imamom, i to je odabro imam Taberi, imam Ahmed ibn Hanbel, i kaže autor, to je ispravno mišljenje. To je ispravno mišljenje. Imam Kurtubi odabro to mišljenje, znači nije slijedio imama svoga mezheba, nego je odabrao, znači, mišljenje a koji odgovara hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imamo predanje od Ibn Omara da je Ibn Omar ušao i da je klanjao dva rekiata u Hafsinoj sobi. I od Ibn Mesuda da je klanjao u prisustvu Zeife i drugi. Međutim, hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne idu, znači, u prilog tom mišljenju. Ima hadis Abdullah ibn Buhajne, koji imamo Muslim u Sahihu, da je poslanik sam ušao i vidio je čovjeka da klanja prije, neposredno prije sabahskog farza. Pa kaže mu, zar klanjaš sabah četiri rekiata? Znači, bilo ti priče da čekaš, jer nije od fikha ostaviti nešto od farza zbog sunnata. Dva rekiata sabahskog sunneta su poslaniku, znači sam draža od dunjalka i svega što je na dunjalku. Ali nisu na stepenu početnog tekvira od farza. Jer početni tekvir od farza, to je uzvišeni Allah propisao. I zato je apsurdno da čovjek uđe iza imama, imam na seždi, on žurio da stigne na ruku, ovaj, semi Allahu limen hamide, Allahu ekber, i ovaj stoji dok se on ne kaže, onako što ću džaba iti na sreću, kad mi je to ne prezato. To je, nisi na pijaci. Jedna sežda je bolja od dunjaluka i svega što je na dunjaluku na farz namazu. I ti je nakon toga ostaviš i za imamu. Tu jednu seždu bi volio više, iako ti ostavi to što rekiat nije priznat. Nemoj matematički sve valjati. Rekiat nije priznat, to je fikski propis, to je nešto drugo. Ali tvoja sežda, ti imaš nagradu za seždu, bole. Šta to, prazan hod ideš? Onako, samo. To ne moguće. Tu jednu seždu na sudnjem danu bi više volio nego sve što se očima vidio na ovom svijetu. Pa je dužnost čovjeku, znači, da uđe sa imamom i da, tako isto po pitanju, znači, jeli, farza.
Naravno, čovjek koji nije klanjao sabahski sunet može ga klanjati posle farza, posle zikra, može ustaklanjati. A može ga klanjati nakon izlaska sunca. Postoje predanja i za jedno i za drugo. Kod imama Ibn Mađe, kod imama Tirmizije, kod imama Tabarani i drugi. Postoje, znači, nešto ukazuje da se može činiti jedno i drugo i nema smetje, znači, ni u jednom ni u drugom postupu. Namaz je u osnovi dova. U jeziku značenje riječi. A namaz, odnosno sala, je dova. Poslanik sam kaže u hadisu, kaže ida du'ije ahadukum ila ta'amin fel yujib. Kaže, kad neko od vas bude pozvan na hran, na ručak, da jede, objeduje, kaže, neka se odazove. Fe in kjane muftiren fel yata. Ako ne posti, neka jede. Ojda kjane sa'imen fel yusalli. A ako bude postio, neka klanja. Ovdje se misli neka klanja, šta neka? Neka dovi. Ima neka ulema koji kaže ne, doći i klanja će par rekjata i otići. A najispravnije kod većine uleme značenje hadisa jeste da dođeš i da doviš. Ima hadis koga ima hađeru cijeli ispravni da, čovjek, da treba čovjek prekinuti u tom slučaju post. Ali kod Buhari i kod muslima je došlo neka dovi. Neka dobi. Odazove se i neka dobi. Pa je namaz u osnovi šta? I u jeziku dova. Yes. Dova. I namaz je iman. I namaz je iman. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيَ إِمَانَكُمْ Allah neće upropastiti vaš iman. Šta je iman? Namaz. Smo kazali namaz, da, iman, da je namaz iman. Smo kazali to. Namaz je iman. Ovdje kaže uzvišeni Allah i neće Allah upropastiti vaš iman. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيَ إِمَانَكُمْ Allah neće upropastiti vaš iman. Ovdje se pod iman misli namaz. Jer su neki ashabi klanjali kad je došao poslanik sa osaleme, kako došlo muslima u sahihu, klanjao je 16 ili 17 mjeseci prema Bejtul Maktisu. Potom je došla, na anima se okrene šta? فَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْبَاهَا Mi ćemo te okrenuti prema kibli kojom si zadovoljan. Prema Meki. Pa kaže Allah poslanića, šta je sa onima koji su, koji dana nisu klanjali prema Meki? Allah kaže, neću upropastiti vaš iman. Vi ste i vaše šta? Vi ste se na namaz. Vi ste se na namaz. Pa je namaz iman. I namaz je rahmet. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allahumma salli. Sala. Vi ste se rahmet. Smiluj se Muhammedu i porodici njegovu. I namaz je ibadet. Wama kane salatuhum inda al-bayti illa muka'an wa taslim. I njihov namaz kod Kabe nije bio osim. Pa se misli na ibadet. Muka'an. Žviždanje. Ovi majetom učenjaci zabranjuju, kažu da je žviždanje. Neko žviždi prstima ili neće bez prsta kako žviždi, da je zabranjuju to. I namaz je tesbih. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ I da nije bio od onih koji su Allaha slavili, misli se, koji su klanjali. Za koga se to kaže? Reci. Da je unusan. I namaz je qiraet. Uzvišeni Allah kaže وَلَا تَجْهَرْ بِسَلَاتِكَ I nemoj naglas klanjati. Šta se misli? Šta se misli da je naglas klanjati?
Nemoj učiti na glas. Ne možeš ruku učiti na glas. I sečdu. Nego na glas se uči. Pa je znači namaz je jedna riječ koja je došla u različitim znamenima. Pa kada dođe namaz, moraš gledati šta se time šta? Cilja. Šta se cilja znači u šerijatu. Šta je ciljano ovdje? U yuqimu nesala. Šta je ciljano namazom ovdje? Neki učenjaci kažu da su ciljani farzovi, a neki kažu da se misli na file. A ispravno je ono što kažu treći, da se cilja jedno i drugo. Jer je spomenut namaz, znači bez ikakvih pojašnjenja, pa se odnosi znači i na jedno i na drugo. Kaže autor, namaz je sebeb za rizk, za obskrbu. Da čovjek preko namaza može doći šta do rizka. Pa, čovjek po cijeli dan sjedi enčani, mjesec, dva, tri, vidi, ne ide mu, kaže, klanjaju ću, ne bili šta došlo. To tako. Nije to. Namaz je obskrba, preko namaza može dobiti obskrbu, ali da ti ne bude prevashodno cilj od namaza, šta? Dok dolazi i ja sam ala bereke. Dok prestane i mene nema nije. Ne, nego ti kada budeš klanjao iskreno Allahu, onda će se tvoja obskrba šta? Povećati. Kao što se tvoja obskrba umanjuje zbog grijeha koga čini. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koga bilježi Ibn Mađe i bilježi ga Imam Buhari u svome djelu Radebul Mufred, inna rađule la juhremu rizk bi sebe bi ma'sijetin ja'meluha. Čovjeku biva uskraćen rizk zbog grijeha koga čini. Tako kada činiš pokornost s druge strane, od apsolutne Allahove pravde da te šta? Da te obskrbi. Međutim, ovo da obskrba je rizk, ako nas Allah poživi kad dođemo, kada pređemo u drugu polovinu Kur'ana, u suru Taha, govorit ćemo to. Govorit ćemo tome, inša Allah. Dobro. Kaže autor i namaz je lijek za bolesti. Naravno za stomačnu bolest. Kaže autor da je namaz lijek za stomačnu bolest. Zato moramo imati šta? Dokaz. Imamo dokaz. Dokaz je hadis koga bilježi Ibn Mađe u svome sunanu. Da je došao Ebu Hurere kod poslanika, odnosno kaže, vidio sam da je poslanik sam požulio u džamiju, pa i ja sam, kaže, za njim. Kaže, pa je klanio dva rekiata, ja sam klanio za njega. Pa se, kaže, okrenuo poslanik sam prema meni. Kaže mi, ešikemet derde. Kaže poslanik sam, ešikemet derde. Je li ovo arapski jezik? Ešikemet derde. Kako je da lube narabi? Ešikemet derde. Ešikemet derde. Ma mana? Ma te fam. Ešikemet derde. Ali mi še arabi jasno. Ali farisi. Farisije. Ano kale nebi sam sve kale bil farisije. Selehu, evo džake batnuk. Ne. Kaže, šikeme derde, da je na farisijskom ga poslanik, sam mu pitao šta? Boli li te stomak? Jeste, kaže Allah, poslaniče, boli me stomak. Kaže, kum fe salli, fe inne fi salati šifa. Kaže, ustani, klanjaj i u namazu je lijek. Međutim, hadis je daif. Daif, hadis. Nije poslanik govorio farisijskim jezikom. Kao hadis lejse minel imbiri im sijamu fim seferi. Hadis ide lejse minel birri a sijamu fim seferi. Kažu da su došli ljudi iz Jemena, pa oni mijenjaju ovaj arapski jezik. Samo mijenjaju. Mjesto el kažu im. Pa kaže lejse minel imbiri im sijamu fim seferi. Ali treba kazati lejse minel birri a sijamu fim seferi. I taj hadis je daje. Pa je poslanik govorio čistim arapskim jezikom. Pa je hadis daif, znači hadis je, namaz je čovjeku lijek za sve, definitivno, preko svojih namaza može dobri djela tražiti od Allaha da ga izliječi. Međutim, hadis kao hadis nije potvrđen od poslanika, sa osrame, ima neispravan lanac prenosilaca. A
Allahov poslanik, kada bi ga god žalostilo nešto, on bi požurio da klanja. Tako došlo kod imama Ebu Davuda u dobrom lancu prenosilaca. Dobro. Namaz nije ispravno, osim ako se uspostavi sa šartovima i ruknovima, pa od šartova namaza je taharet. I o tome ćemo govoriti u suri En-Nisa, a posebno u suri El-Maide. Nešto u suri En-Nisa, a u suri El-Maide o tome će biti više govora, inša Allah. Od uvjeta je pokrije čovjek namaz. I o tome će biti riječi u suri kojoj? El-Araf. Govorit ćemo, znači posebno, o čemu? O pokrivanju stidnog mjesta. Ja, ejuha alladine amanu, hudhu zinetekum inde kulli mesdžid. O vjernici, lijepo se obucite kada pođete u džamiju. I bude, možda bude nešto u suri Mudessir o tome. Kum fa anzir wa rabbeke fa kebir, wa sijabeke fa tahir. I odjeću svoju šta? Očisti. Nije prilike da ćemo pričati o tome, ali ajet su u značenju o tome. A, dobro. I govorit ćemo isto tako o okretanju prema kibli. I o nijetu. I o početnom tekbiru. I o stojanju namazu. I o učenju nešto. I govorit ćemo dosta tih stvari u suri Al-Bekare. O ruku, dizanju sa rukua, smirenosti, seđdi. Smirenosti isto tako, dizanju ruke, glave sa seđde. Sjedenju između dvije seđde. Znači, kako budemo išli i kako se budu ajeti spominjali, mi ćemo o tome nešto govoriti. A osnova svemu tome je hadis Ebu Hureyre. I onaj čovjek koji je ušao, kao čovjek koji je ružno obavio namaz. El Musi Salatu. Ušao je, obavio namaz, ružno obavio namaz, i onda mu rekao, kaže, vrati se, pa klanjaj. Pa je ošao, pa klanjao. Pa ponovo isto, pa ponovo vratio se, pa kaže, vrati se, pa klanjaj. Irđija fe salli, pa i nekajem tu salli. Vrati se, pa ti nisi klanjao. Pa je ponovo se vratio. Kaže, tako ti onoga koji te poslao sa istinom, pouči me, ja ne znam drugačije, pa je rekao. Pa ga je onda poučio ga namazu. Kaže, kada se prouči i kamet, uzmi abdest, upotpuni svoj abdest, okreni se prema kibli, donesi tekbir, prouči što ti je lahko iz Kur'ana, potom učini ruku dok se potpuno ne smiriš na ruku, potom digni glavu dok se potpuno ne smiriš, znači u stajaćem položaju, potom učini seždu dok se potpuno ne smiriš, potom digni glavu dok se ne smiriš potpuno ili dvije sežde. Kaže, i tako učini u cijelom svom namazu. Tako došlo kod Muslima Osvih. Hadis, znači, o kome je poslanik sam opisao, znači, kako se obavlja namaz. Dobro, ovdje u ome hadisu poslanik sam Osvih nije spomenuo dizanje ruku. Nije spomenuo dizanje ruku. Niti je spomenuo koliko se uči, niti je spomenuo i kamet, niti je spomenuo a tekbire za prelazak sa jednog na drugi rukn. Niti je spomenuo tespi na ruku i na sečdama, znači Subhane Rabijel Ala, niti Subhane Rabijel Alvin. Niti je spomenuo prvi tešehud. Pa kažu neki učenjaci, to nije ništa onda ruk namaza, niti je obavezno u namazu činiti. Bilo šart ili ruk namaza. Što se tiče kameta, govorili smo nešto, učenja Fatihe, o tome je bila riječ, da se govorilo Fatihe, ili tako. I propis učenja u namazu. A što se tiče dizanja ruku, kod većine učenjaka, dizanje ruku je sunnet.
Pri početnom tekbiru ima razilaženje kod nekih učenjaka koji kažu Davud ibn Ali al-Zahiri i drugi, kažu da je dizanje vađib. Čak neki obavezuju čovjeka da ponovi namaz ko ne digne ruke po početnom tekbiru. Ali ispravno da je to sunnet. S tim da čovjek ne treba ostati dizanje ruke po početnom tekbiru. Jer pri početnom tekbiru ulema je sva složna definitivno da se ruke dižu. Mimo toga je razilaženje. Ima oni koji kažu da se diže, ima oni koji kažu da se ne dižu ruke, ali početni tekbir znači ne treba nikako ostavljati, znači da čovjek ne diže. Međutim, kada bi čovjek kazao Allahu Ekber i svezao ruke, bio bi mu namaz ispravan. Bitan je tekbir. A dizanje ruku znači nije na stepenu tom, znači nije rukn po mišljenju većine islamskih učenjaka. Međutim, kaže imam Al-Humejdi, imam Al-Humejdi, on je šejh imama Buhari, on je umro 1229. hidžreske godine. Kaže imam Al-Humejdi, i to spomenuti imam Al-Ozaija, da je to, da je namaz pokvaren onome ko ne digne ruke pri početnom tekbiru. Dobro. Došao je Mutarif ibn Abdillah sa Imranom ibn Husajnom i klanjao iz Alije radijallahu anhu. Pa bi Alija kada god bi učinio jedan, znači, od ruknova, donio bi tekbir. Pa je rekao Imran kada završio namaz, kaže, uzeo ga je za ruku. Imran ibn Husajn. Koga Imran ibn Husajn uzeo za ruku? Tarifa ibn Šehira. Tako. Pa mu kaže Imran, ovaj me je, kaže, podsjetio na namaz poslanika. Znači, ovako je poslanik. Kada bude Allah, sve mi je Allah, on ime, Allah, Allah, uvijek bi donosio, znači, tekbire pri svakom šta? Pokretu. Pri svakom pokretu. U čemu je bio poznat Imran ibn Husajn? Ko zna? Meleci su nazivali njemu selam za život. Meleki mu nazivali selam. Pa kaže, govorio sinu, kaže, kad preselim, kaže, pričaj. Ako hoćeš, ali za života ne smiješ. Znači, da ne bi neko dolazio, tako, Berić je tražio, potirao po njemu. A ovaj, nije dozvolio da se to zna za njegovog šta? Života. Neko kaže, kad preselim, ako hoćeš, pričaj, to je tvoje. Ali za života ne smiješ nikome govoriti. Pa je liječio se kauterizacijom, spaljivao je ranu, znači, usijanim predmetima, pa su prestali. Nema se lama više. Ne radiš suprotno šarijetu. Kaže, pa sam ostavio, pa su ponovno se lama. Pa di Allah ta'ala, i to hadis o tome kod ova muslima u Sahiju i kod imama Ibn Sada, to je Katul Kubra i kod drugih učenjaka, to što znači vjerodostojno predanje o tome. Jesi. Što se tiče tespiha na ruku i na seždama, znači Subhana Rabbi al-Ala i Subhana Rabbi al-Azim, kod većine učenjaka to je sunnet. Kod većine učenjaka to je sunnet. Međutim, imamo rivajet kojim dokazuje imam Ahmed Ishak ibn Rahawi, da je poslanik sam rekao, kaže, emma ruku'a fa'azimu fihi rabbuk. Kaže, na ruku veličajte vašeg gospodara. O emme suđud fečtehidu fit du'a fe kaminun en justeđa beleku. Kaže, a na seđdi dovu činite, kaže, tako će vam zaočekivati da će vam se tako odazvati vašoj dobi. Pa je naređeno da se na ruku i na seđdama, odnosno na ruku ovdje konkretno da se uči fe azimu fihe robu. Da se uči Subhana Rabbi al-Azim. Tako da ne treba ostaviti ove zikrove nikako. Čovjek ne treba znači ostaviti ove zikrove, iako je razilaženje među ulemom, kod većine učenjaka to je sunnet. Što se tiče sjedenja i tešehuda, kod nekih učenjaka kažu da je prednji, da je prvi. Prvi tešehud da je sunnet. Da je prvi tešehud sunnet.
a neki kažu da je vađib. Oni koji kažu da je sunnet, prvi tešehud, oni kažu nije spomenut u hadisu, koga smo citirali. A drugi kažu, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem jednog dana klanjao u hadisu Abdullaha ibn Buhajne, koga bilježi Muslim u Sahihu, pa je ustao na treći rekjat, pa su mu govorili subhanallah iza nje, pa nije sjeo, nego je dan je nastavio namazom i učinio je dvije sežde prije salama. Pa kažu, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio dvije sežde, znači da je ostavio šta? Vađiba, nije sunnet. Jer zbog sunneta se ne čini sehvi sežde. Iako ima jedan dio uleme koji kažu sehvi sežda za ostavljanje sunneta je sunnet, a za ostavljanje vađiba je vađiba. Ima i to mišljenje pred islamskih pravnika. Međutim, ono što je poznato je se čini za ostavljanje čega? Vađiba. Pa sehvi sežda se ne može činiti za ostavljanje čega? Sunneta niti čega? Rukna namaza. Sehvi sežda ne može ovaj ruk namaza znači do domista. Pa ispravnije da je prvi tešehud je vađib. Odgovara to hadisu poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. A što se tiče zadnjeg sjedenja ili drugog, imamo pet mišljenja. Gdje sam slučajno. Prvo mišljenje je, možda je malo zamorno, strpite se. Ovo su propise, znači, koje je autor spomenuo. I ovi propisi su praktični, i znači čovjek onda može lako shvatiti šta znači ujuqimune sala. Da to nije samo a te riječi ujuqimune sala su teške. Imamu Buhari su jednog dana kazali, jedan specijalac je rekao, kaže ne zna klanjati po sunnetu. To imam Buharija nešto nije dobro ovaj još naučio, još je on u fazi ili tako učenja, vidim ga, ne klanjam nešto dobro. Pa mu kaže imam Buharija, subhanallah, vallahi, kaže, prije nego što ustanem s ovoga mjesta, kaže, mogu vam citirati 10.000 hadisa o namazu. Napravo. 10.000 hadisa, kao što ti, kul huvallahu ehad, pročiš. Imam Buharija, ne zna kaj je ti. Pa čovjek kada zna, ne možeš na taj shvatiti, ne možeš riječi u yuqimune sala ispravno primijeniti, nego da pređeš ovo što god. A ovo je samo kap iz mora, ovo autor nešto spomenuo da ne zamara i mene i vas. A u protivnom da je autor tio pisto, ne mogao u knjigu napisto na Mazovu liku o razilaženjima da je tio prikupiti sva mišljenja. Ovaj. Nego nam je spomenuo nešto od toga što je najbitnije. Pa što se tiče zadnjeg tešehuda, o propisu zadnjeg tešehuda ima znači različiti mišljenja kod islamskih učenjaka. Prvo mišljenje je da je prvi tešehud fard. I da je selam fard. Drugi tešehud. Oprosti, drugi. Zadnji. Nećemo kazati drugi, kažemo zadnji. Jer onda nas neko može kazati šta je se sabah. Nego zadnji tešehud. A to je na sabahu i prvi zadnji. Zadnji tešehud je kod jednog dijela učenjaka, pazite, imamo tri komponente ovdje. Imamo tešehud učenje, imamo sjedenje, imamo selam. Kaže, sve troje fard. Rukn, bilo šta da se ostavi, namazir je ispravo. I to je stavio mama Šafije i mama Ahmed ibn Hanbala. I neki ga pripisuju imamu Maliku, od imama Malika imaju drugo mišljenje. Pa čovjek ko to ostavi, mora ponoviti namaz. Imamo mišljenje da je sjedenje i tešehud da nisu vađibe. Da je to sunnet. I ovo je mišljenje učenjaka iz Basre i Ibrahima i Uleje i drugih pravnika. Međutim, ovo mišljenje nije jako, nije ispravno. I oni to dokazuju hadisom Abdullah ibn Amra ibn Asa radijallahu anhu da je poslanik sam rekao kad imam digne glavu sa zadnje sečde na namazu, potom izgubi abdest, njegov namaz je potpun. Pa su ovim isključili sve. Što je, ovaj rivajet nije, znači, ispravno, ovaj hadis je neispravno. Imamo mišljenje treće da je
da je sjedenje koliko učenje tešehuda fard. Sjedenje, ne učenje. Samo sjediš to vrijeme. Znači sjedenje za koliko se može proučiti šta? Tešehud. To je mišljenje imama Ebu Hanife. A selam i ovo nije vađib. Jer kad bi čovjek izgubio abdest, on bi time upotpunio svoj namaz. Ovo nije Ebu Hanife, braću, kazao od sebe. Ebu Hanife se pozvao na hadis i hadis. Međutim, taj hadis nije vjerodostojan hadijski izručnik. Kada neko od vas sjedne na kraju namaza, pa kada kaže izgubi abdest, njegov namaz je potpun. Međutim, hadis izručuje se kritički, osvrtano ove rivajete. Pa hadis, znači, nije vjerodostojan. Imamo četvrto mišljenje da je sjedenje farz i da je selam farz. A da tešehud, da je sunnet, da nije vađen. I ovo je jedno mišljenje imama Malika i rivajatelj imama Ahmeda. I kaže u namazu od zikrova ne treba ništa osim početni tekbir učenje Fatihe. I imamo peto mišljenje da su tešehud i sjedenje vađib, a da selam nije vađib. I ovo mišljenje dokazuju predanjem od Abdullah ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao kada završiš ovo, tvoj namaz je potpunjen. Kada znači završiš sa tešehudom, tvoj namaz je upotpunjen. Međutim, kada završiš ovo, tvoj namaz je upotpunjen, to nisu riječi poslanika sa. To se zove, to je mudreć, to je nešto što je umetnuto u hadis. Mudreć kod hadijskih stručnjaka je vrsta daif hadisa. I u mudređu su islamski učenjaci pisali, napisao je Hatib al-Bagdadi, napisao risalu koja se zove Faslul Wasl Lima udriđe fin nakl. Napisao posebno o hadisima u kojima ima nešto što je mudređ. Šta je mudređ? Mudređ je što je nešto ubačeno u metn hadisa, u tekst ili u lanac prenosilaca. I to mudreć može biti na početku hadisa, može u sredini, može biti na kraju. Često mudreć biva tefsir ravije. Ravije nešto tefsir i onda to neko ko je čuo kasnije šta? Smatra da je to hadis. I to na kraju postane kod ljudi hadis, a nije od hadisa. Kao što je hadis Esbighul wudu vajlun lil a'kabi minan nar. Upotpunite namaz teško se tetivama od vatre. Ovim tetivama pozada što su iza peta. Šta sam ja rekao? Namaz. Potpunite abdest. Potpunite šta? Abdest. Teško se tetivama od vatre. Upotpunite abdest nisu riječi poslanika sa osam. Nego su riječi Ebu Hurere. I to imam Buhari u svome sahih odvojio. Imam Buhari, ako dođe, i on to, znači, nije nikom je poput imamo Buhari. Muslim, njegov učenik, rahimehullahu teala, iako imam hadisa, ali nije bio na stepenu imama Buhari u tom pitanju. I zato se često kaže taj rivajt je kod muslima, a nije kod Buhari. Buhari je ga izdvojio, nije htio staviti u svoj sahih. Posebno, znači, imam Buharija je Allahov dokaz na zemlji protiv čovječanstva. Protiv ehlu sunneta i protiv šija. Ovi koji ga prihvataju i ovi koji ga odbacuju. Samo što je ehlu sunnet ga slijedi i pripisuje se Buhari i smatra ga svojim djedom, a oni koje Allah čija srca zatvorio, tako, ne prihvataju ništa iz sahih Buhari. Osim ono što je njima odgovara. Gdje ima pohvala koga? Ehlul Bejta je slično tome, je li tako? Pa je riječi esmi ul vudu upotpunite abdest. Su riječi Ebu Hureyre. Jer imam Buharija je zabilježio u svome sahihu, kaže Ebu Hureyre, upotpunite abdest. Čuo sam poslanika, sam sam da kaže, teško se tetivama odvati. Pa je razdvojio svoje riječi od riječi koga?
poslanika sam sam. Imam Buharija zabilježi taj rivajet. Iako je ciljano, je li ciljano to? Je li ciljano potpuniti abdest? Svakako, to je ciljano. Ciljano je upotpuniti abdest, teško se te nogama, je li tako, da ti je odmatra ili onome dijelu što ostaje su. Međutim, ne možemo kazati, rekao je šta? Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Iako nema smetnje da kažeš, naredio je poslanik potpunjavanja abdesta, ovim hadisom nije problem. A ne smiješ te riječi pripisati poslaniku, i to se zove, znači, mudreć kod hadijskih stručnjaka. Jer ovaj hadijs koji smo spomenuli, potom ako učiniš tako, sjediš, znači, na tešehudu, potpunje tvoj namaz, došao je jedan ravija koji se zove Šebabe i prenoseći od Zuhejra, njegovog šeha, on kaže, u tom slučaju odvojio, znači, ove riječi kaže, i rekao je Ibnu Mesud, ako učiniš tako, tvoj namaz, šta? Pa je razdvojio, znači, ono što je neko umetnuo, znači, u hadisu. I zato filteri koji su došli za čišćenje hadisa poslanika za osam su najprecizniji filteri što mogu postojati na zemlji. Ne postoji nešto tako precizno kao što su, znači, načini čišćenja i kontrolisanja rivajeta od poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. I zato u sunnet može sumnjati samo onaj ko ne zna sunnet. Ko ne poznaje kako se to ispituju hadista i može sumnjati šta je s tim hadisima. Ko je to prenio, kako je prenio, taj može zato što ne zna. I oni što se nazivaju Kur'anijun, koji ste gdje samo Kur'an, oni nisu ni zbog čega drugog otišli, pribili Kur'anu, nego zato što ne znaju sunnet. I zato su pribili Kur'anu. A oni nemaju nikakve veze sa Kur'anom. Oni su najdeni robovi, jer nema stranice u Kur'anu ili hajde kažemo par stranica u Kur'anu da neće okrenuti naći u njima ajet koji govori suprotno onome što zagovaraju. Jer te sve obavezuje da slediš sunnet poslanika sa osim. Kul in kuntum tuhibbuna Allahe fattabi'uni. Ako Allaha volite, mene sledite. Men yuti ar-rasul faqad ata'a Allah. Ko je pokoran poslaniku, sam pokoran je Allahu. Oma atakum ar-rasul fakhudhuhu, oma nahakum anhu fantahu. Što vam da poslanik uzmite, što vam zabrani to ostavite. Atiju Allah wa atiju ar-rasul. Pokorajte se Allahu i pokorajte poslaniku. Wa in tuti'uhu tahtadu. Ako mu se pokorite, bit ćete upućeni. Čari, mi nakon svi ti, kaže, ja mi sledimo Kur'an. Ništa ti ne slediš. Dobro. Ulema se razilazi kako se ulazi u namaz. Kojim riječima. Poznato je šta? Allahu ekber. Ali se onda razilazi tako da može li da uđe čovjek u namaz da kaže Allahul ekber ili Allahul kebir ili da uđe nekakvim drugim zikrom. Razilaženje kod islamskih, znači kod islamskih učenjaka. Jedan dio pravnika kaže, može se ući sa riječima da kažeš La ilaha illa Allah, ušao si u namaz. Ne može. Možeš ući u namaz sa Allah. Tako ulazio poslanik sam i ničim se drugim ne može ući šta? Ničim se drugim ne može ući u namaz. Ona ispravnije mišljenje nije potvrđeno poslanika, sam sam da je primio čime drugim ulazio. Neki učenjaci kazali, kad bi čovjek na farisijskom kazao Allahu ekber, mogao bi ući. Ne bi mogao. Mogao bi ući da kaže Allahu ekber na arapskom jeziku. Nikako ne ući. Znači, to je način kako da čovjek ulazi u namaz. Islamski učinjaci su tako složni da je dužnost čovjeku donijeti nijet prije stupanja u namaz, da je dužan zanijetiti. I jedne prilike kaže Muhammed ibn Sahnun, vidio sam, kaže, babu da je ponovio namaz. Imam Sahnun je veliki malikijski učenjaka, kaže, ponovio je namaz. Kaže, pa sam mu pitao šta je babo, što si ponovio namaz, kaže, nijet mi je bio odsutan sin. Kaže, pa sam ponovio namaz, Bog nije. Jer u tom stadiju ko počne svoj namaz iskrenim nijetom i ispravno, i nakon toga kada nešto i uđe u namaz pa iziđe iz namaza, taj stat je najbitniji. To nije naravno dokaz čovjeku da može tako nakon toga dati sebi voljno u namazu. Nije to cilj. Ali mora, znači, taj start, on mora biti najispravniji. To je nijet, znači, i
da čovjek uđe, znači namaz da ispravan, da ispravan način. Dobro. Ostalo mi još nešto malo. Da završimo ovaj ajet. 14 minuta. Dobro. Završit ćemo. Imamo ovdje i drugi, znači, propisa koji se tiču namaza. Ruku, namaz u džematu, kibla, namazka vremena, a nešto o namazu u strahu, o tome ćemo govoriti, znači u suri Al-Bekare, a fen hiftum farijalan u rukbana, a kada dođemo u suru An-Nisa, govorit ćemo o namazu u strahu, a govorit ćemo o namazskim vremenima u suri Al-Isra, i govorit ćemo o suri Ar-Rum, i govorit ćemo o namazu, noću namazu u suri Al-Muzemil, kumi lejla ila kalila, govorit ćemo o noćnom namazu, biznilahi ta'ala, i govorit ćemo o seždi tilaveta u suri Al-Araf, i govorit ćemo o seždi šukra u suri Sad. Inša Allahu ta'ala, bolje bilo, da smo kazali, trebali bi govoriti o tome. Ulema se razilazi šta je ciljano ovdje riječima o mimma razaknahum yunfikun i onim što smo im mi da obskrbili i čime smo im obskrbili udjeljuju od toga. Pa neki kažu da je to obavezni zekijat ili obavezna sadaka, misli se na zekijat. I to je tako i Ibn Abbas protumačio, kaže, zato što je ovdje upoređeno to sa namazom. A ne upoređuje sa namazom nego ono što je obavezno. Neki kažu to je općenito. Došao ovaj diskut muslima debu rere da je poslanik sa osvane kao, kaže, dinar koga čovjek uloži na Allahovom putu i dinar koga uloži za oslobođenje roba i dinar koga da kao sedaku, miskinu i dinar koga da za svoju porodicu, kaže, najveća nagrada je za ono što da za svoju porodicu. Najveća nagrada je za ono što da za svoju porodicu. I u tom hadisu imaju i drugi, u tom kontekstu imaju drugi hadis, hadis Saubana radi Allah, ono, najbolji dinar je koga čovjek da svojoj porodici koji je dužan izdržava. I nije od fika čovjeka da ide da dijeli okolo, a njegova porodica ne. Ne smeta da da nešto. Međutim, njegova porodica ima prioritet. Treba njegovom djetetu i treba komšinom djetu. A on može jednom priuštiti, njegovo djete preče. I nije od fika da ode da kupuje drugom, a da zapostavi svoj djet. Ti si riješio socijalni slučaj, a napravio socijalni slučaj. A onaj ko ti je bliži, on je, tvoja obaveza je prevashodno vezana za tvoju porodicu, a obaveza prema društvu je u drugom, znači redi, u drugom planu. Naravno, ne da čovjek uvijek treba, koliko god da imao, je li tako? Ti koliko god da imaš, ti ne možeš stići cijene koje gospoda gore priprema, je li tako? I njihove dogovore, ti ne možeš stići nikada. Međutim, čovjek se boji Allaha koliko šta. Koliko može. Jer ti nemaš mogućnost na, nemaš povlasti na bijeli hljeb, ili tako? Ni na crni nemaš. I crnog ti ne daju. Dobro. Ispravno je da se ovdje cilja općenito na izdvajanje na Allahovom putu, jer nije, znači, napravljena nikakva razlika. Kazali smo da je ovaj ajet objedinio tri vrste ibadeta, je li tako? Tjelesni i materijalni i koji još? Molim? Srčan. To smo kazali na početku. Da je objedinio, znači, sve tri vrste jeli, ibadeta. Omimma razaknahum yunfikun. Neki učenjaci iz prvih generacija su ovaj ajet tumačili. Dodatno kažu omimma razaknahum yunfikun, kažu to je, odnosi se i na ulemu koji imaju znanje, pa ga šire među ljudima. I udjeljuju od onoga čime smo im i šta? Obskrbili. Pa Allah je ulemu obskrbio ovaj znanjem, pa su ga širili. Pa evo imam Kurtubi, ovo je plod, jel tako? Znanje koga su širili, da je došao do naših vremena, jel tako? I da se čita ono što je napisao imam Kurtubi, rahimahullahu ta'ala.
To bi bilo nešto u trećem ajetu. Pa ćemo ćemo pa nastaviti u četvrtom u našem narednom druženju od Latana. Allahu, Allahu, Allahu.